Brzina kojom je Instagram stekao popularnost dobro je poznata. Za otprilike godinu i po dana, od tek jedne u gomili novih aplikacija, postao je milijardu dolara vredna Facebook akvizicija. To je bilo u aprilu 2012. A danas ova društvena mreža ima više od 500 miliona korisnika širom sveta i po svim parametrima ubraja se među najpopularnije. Ipak kako je došao, uspeh tako može i da ode. Pa zato Instagram stalno uvodi nove servise. A nekako im je u tome najveća inspiracija ono što Snapchat takođe uspešno radi. Naravno, treba imati na umu da iza njih ne stoji tako moćan sistem kao što je Facebook, pa stoga i ne čudi što im je i broj korisnika značajno manji, negde oko 200 miliona. U svakom slučaju, pre izvesnog vremena predstavljena je opcija Instagram Stories, veoma slično onome na čemu je Snapchat i zasnovao svoju popularnost. Što znači da se njenim aktiviranjem fotografija posle 24 časa briše sa naloga korisnika. Jednostavno, nešto što je danas bilo popularno ili važno, sutra može da se pretvori u svoju suprotnost i zato je najbolje da nestane. Osim toga, dodata je i mogućnost Live, koja funkcioniše na sličnom principu. Video je dostupan samo tokom streaminga, a potom se briše. Dakle, ne postoji način da se ponovo gleda. A i zašto bi? Jer već u sledećem trenutku uživo može da ide nešto drugo. Apple-ov muzički servis je dostigao cifru od 20 miliona korisnika i to za nepunih godinu i po dana od kako je započeo sa radom. Na raspolaganju je u nešto više od 100 zemalja širom sveta i polovinu njegovih korisnika čine oni koji su nastanjeni van Sjedinjenih Američkih Država. Ipak vrtoglave rastuće cifre koje imponuju čelnim ljudima kompanije i dalje nisu dovoljne da Apple Music Service postane svetski lider kada je audio streaming u pitanju. Vodeće mesto i dalje drži Spotify, koji doduše za nešto duže vreme svog postojanja broji čitavih 40 miliona registrovanih korisnika koji na mesečnom nivou plaćaju pretplatu u iznosu od 10 dolara. Stoga će se i pretplata na Apple muzički servis uskoro smanjiti, ne bi li se u skorijoj budućnosti stekao veći broj korisnika, jer kao što je svima poznato, američka kompanija ne podnosi ništa sem liderske pozicije na tržištu.